25. novembar, dan državnosti Bosne i Hercegovine. Danas je dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Najnovije u istoriji Bosne i Hercegovine bilo je više praznika koji se obilježavaju na državnom nivou, a ovaj današnji dan, dan državnosti Bosne i Hercegovine, 25. novembar, jedan je od ključnih događaja u najnovijoj historiji Bosne i Hercegovine. Njime je obnovljena državnost Bosne i Hercegovine koja je utrla put njenoj nezavisnosti. Državnost je 25.11. novembar. Za mnom bih je odredio tri stvari. U Bosni i Hercegovini mogu živjeti muslimani, Srbi i katolici i ostali nacije. To je jedina stvar u životu, jer mi, to je postulat. Znaš šta je postulat? Postulat je temelj. Temelj Bosne i Hercegovine. Postulat. To ne umiju ovi naši. To je temelj Bosne i Hercegovine. Kako ne znam, dan državnosti. A narodu kažem, čuvajte ovu Bosnu.